U džematu Novo Radakovo u Zenici proučena je hafizska dova mladom hafizu Mehdiju Afifiju. Hafizskoj dovi je prisustvovao i zaslanik Rejsul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, profesor dr. Enes Efendija Ljevaković, zamjenik Rejsul Uleme, muftija zenički hafiz dr. Mevludin Efendija Dizdarević, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Zenica, magistar Jakub Efendija Salkica, hafiz iz zeničkog Međlisa, porodica Afifi kao i mnogobrojne džematlije ovog i susjednih džemata. Hafiz Mehdi Afifi rođen je 24. februara 2004. godine u Zenici, a sin je Nasera i Amine. Tokom memorisanja Kur'ana časnog, Mehdi se istica upornošću i disciplinom. Do petog razreda osnovne škole Mehdi je naučio 22 džuza Kur'ana, kada je teško obolio, a njegovo liječenje još uvijek traje. Pored svih iskušenja, uspio je završiti preostali dio Kur'ana. Pred Komisijom za hifz Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, hafiz Mehdi je Kur'an proučio u periodu od 29. septembra do 13. oktobra 2021. godine. Hafizska dova Fahret u Bačevcu proučena je 30. oktobra 2021. godine u Atik džamiji u Janji. Svečanosti su prisustvovali izaslanik Rejsul Uleme, hafiz dr. Rifet Šahinović, muftija tuzlanski vahid Efendija Fazlović, glavni imami, hafizi, članovi porodice i džematlije. Muhafiz Fahret u Bačevcu je hafiz Omer Efendija Camić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Janja. Hafiz Fahret Bačevac, sin Rahmetli Ferida i Fadile, rođen je 1980. godine u Janji. Osnovnu školu završio je u Janji, a nakon toga mašinsko-tehničku školu u Srebreniku. Hifz je počeo učiti 2018. godine, a pred Komisijom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini hifz je položio 18. jula 2021. godine. Hafiz Fahret je u braku sa suprugom Edinom, a roditelji su sina Ermina i kćerke Fahrete.